slovem Bog naš svakda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Sveti Bože, sveti krepi, sveti bezbrni mile. Gospode pomili, Gospode pomili, Gospode pomili, presvete Trojice pomili nas, Gospode. Očisti greke naše, mladih oprosti bezakonja naša. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja, i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam. Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Dušu rob Tvoji, upokoj, i nije i prisno i vo vijeki vjekova mi. Zadiši svoju veru i otažbinu. Daj ima, Gospod Bog, oprosti svaki greh, voljni, nevoljni. Gospode pomiloj, Gospode pomiloj, Gospode pomiloj. Odmoga od takve odbeže, potuga i uzdisanje. Svaki greh koji su učinili, reči u delom ili mišlju, ti kao čoveko ljubivi Bog oprosti, jer nema čoveka da živi, a da ne greši, Gospode. Ti si jedini bez grijeha, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode, vječno ja. Thank you.